أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم تسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od onih robova njegovih koji ga se sjećaju, koji ga spominju, koji njemu na seždu padaju. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu, njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti i da spoznajemo blagodati njegove kroz trajanje tih blagodati i da nas sačuva od dana kada ćemo spoznati neku blagodat samo zato što smo tu blagodat izgubili. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo sa ovom našom halkom hadisa na ovaj virtuelni online način, svjesni okolnosti u kojima se nalazimo, molići gospodara svih svjetova da čuva naše živote, da podigne ovu pošast od nas, da nas vrati, da budemo blizu jednim drugima fizički i da na neki način počnemo cijeniti više blagodati koje smo ranije podrazumijevali. A nažalost, insan je takav da lahko zaboravlja. Zato je bitno da se podsjećamo. Uvijek imajmo na umu da je pravilo kojim nas Kur'an Kerim uči وَذَكِرْ فَإِنَّ ذِكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Ti opomeni, a zaista opomena koristi muminima. Kada vidiš u svom životu da ti opomena koristi, kada ti neko dadne neki savjet, opomenite, usmjerite, korigujete, popravite i tebi to koristi u smislu da razmišljaš o tome, da te te riječi zainteresiraju, da ih preispituje što je znak imana. Samo licemjera to ne dotiče. Samo nevjernika to ne interesuje. Kao što gospodar kaže: "Innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Nevjerniku govorio ti vjeru ili govorio nevjeru, njemu je svejedno. Apsolutno ga ne interesuje. On ima svoj pravac i svoju zabludu živi. Vjernik je onaj koji se preispituje, koji sluša savjete, koji sluša upute, koji nastoji da bude bolji. I kad god primijetiš u svom životu da ti je stalo da naučiš, da primijeniš, da koriguješ, to je ako boda znak imana. I nama je cilj sa ovom našom halkom hadisa da se podsjećamo na one vrijednosti dobra koje su zapravo suština i glavni sadržaj naših muminskih vjerničkih života. U slijeđenju Kur'ana i sunneta poslanika sallallahu alaihi wasallam je veliko dobro i za naš dunjaluk i za naš ahiret, jer zaista mnogo je ljudi, mnogo je onih insana koji prožive dunjalučki život. Evo vidimo, Allah najbolje zna, smrt je bliža od ratne žile kucavice. Ovih dana smo klanjali nekoliko dženaza mlađim insanima. Neki su preselili od nekih bolesti, neki od virusa, ali u svakom slučaju eđel im je došao do kraja. I onda Allah dadne takve situacije da nas podsjeti da je najvrednije na ovom prolaznom dunjalučkom životu imati čvrstu vezu sa Allahom dželešanom. Živio 100 godina ili živio 20 godina, valja se gospodaru vratiti. I tada će jedino biti bitno ono dobro djelo i stil života kojeg je čovjek imao, a da je bio u pokornosti Allahu dželešanuhu. I zbog toga u tom pravcu podsjećam i sebe i vas da budemo bogobojazni. Najvredniji kapital na ovom prolaznom dunjalku jeste da znamo za Allaha dželešanuhu. Lahko mi to zaboravimo. Dunjalk nas odvrati. Internet nas odvrati, posao nas odvrati, ljudi oko nas odvrati, šeitan nas odvrati, puno nas stvari odvrati od toga da zaboravimo najveću istinu, a to je da je bogobojaznost najveća vrlina. I zato je da Alim kazao, na putu prema Allahu ima jedna vrlina i jedna mahana. Vrlina je da imaš bogobojaznost, takvaluk, a mahana je da nemaš takvaluk. Dakle, u suštini to dođe tako, jer ima ljudi koji će činiti dobra djela, ali nisu radi Allaha i nisu svjesni gospodara u tim dobrim djelima i oni od toga na kraju neće imati nikakvu vrijednost. Isto tako ima ljudi koji neće dunjalučki materijalno puno da imaju, neće biti na pozicijama, ali će srcima svojim koja su svjesna gospodara zadobiti milost Allaha dželešanuhu i na ovom i na budućem svijetu. A mi molimo Allaha da nas čuva, da čuva naše zdravlje, da čuva zdravlje naših srca, da se u vremenu kada se zaboravljaju prave vrijednosti, mi vratimo onim suštinskim nematerijalnim vrijednostima. Molimo Allaha da nas na tom putu pomogne i da nas upotrijebi na putu svoga, na putu koji njemu zove i na putu misije Islama. Amin. Proučimo Fatihu ili dovu pred dušu imama Buharije, čiju hadijsku zbirku čitamo. Ridan lillah ta'ala al-Fatiha. Došli smo do 869. hadisa u zbirci imama Buharije, koji nam je sabrao vjerodostojne hadise i govor poslanika sallallahu alaihi wasallam.
kao što smo puno puta kazali, kad god bi uvrstio neki hadis u svoju zbirku, on bi uzeo abdest i klanjao dva rekata dobrovoljnog namaza. I onda insan razmišlja i preispituje se šta sam ja dao za islam, šta sam to ja uradio da pomognem ovu misiju, šta sam to ja uradio da ostavim lijep trag, da ljude zovnem Allahu Dželšanu. I zato zaista, braćo i sestre, razmišljam nedavno o tome koliko se nevjernici ulažu da promovišu svoje vrijednosti. Kaže gospodar u Kur'an, inna ledine kefaru yunfiqune emualehum lije suddu an sabilillah. Oni koji ne vjeruju troše i metak da bi odvraćali od Allahovog puta. Da razmišljam koliko mi vjernici zapravo bi trebali samo da ulažemo i svoje živote i svoje vrijeme i svoje znanje i svoj imetak i svoje vještine i vrline, sve što imamo, da ulažemo da pozivamo Allahu Dželšanuhu. Nemojte da mislimo da će se generacija mladih čestitih ljudi samo od sebe pojaviti. Neko se u njih mora uložiti. Nemojte da mislimo da će doći generacija ljudi koji će živjeti vrijednosti islama onako, nego će neko mora da te ljude posadi pred sebe još od djetinjstva njihovog, da ih odgaja, da sa njima razgovara, da sa njima radi, da se ulaže u njih, da bismo imali generaciju insana koji žive za one vrijednosti kojima nas Kur'an i Sunnet uči. I zato zaista, evo, podsjećam i sebe i vas, zovimo Allahu Dželšanuhu, pozivajmo gospodaru, svako ima priliku kroz ono što radi da zove Allahu Dželšanuhu, nek ti to jedna od najvećih želja u životu bude, ja zovem gospodaru svih svjetova, kroz svoj način života prije svega, kroz principe koje živim, kroz svoj posao koje gradim, kroz lijepo ponašanje ahlak kojeg stalno izgrađujem, ja želim da zovem Allahu Dželšanuhu. Evo, imam Buharija nam je ostavio tako vrijedno nasljeđe, a i mi imamo priliku, ne možemo toliko možda dobro da učinimo, ali bitno da živimo na tom putu. 869. hadis glasi ovako: Hadesina Abdullah ibn Yusuf kala ahberna Malika Nijahja ibn Sa'id an Amirata an Aishata radijallahu anha kalet. Pričao nam je Abdullah ibn Yusuf, njega obavijestio Malik prenoseći od Jahja ibn Sa'ida, on od Amri, dakle, bint Abdurrahman, Amra, ženskog roda, a ona od Aiše radijallahu anha da je kazala, prenosi se, znači, od Aiše radijallahu anha da je rekla ovu: Lev edroke Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma ahdethen nisa'u lemena'ahunne kema muni'at nisa'u beni Israil. Subhanallah. Kaže Aiša radijallahu anha da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam doživio, da je čuo, da je saznao, da je do njega došlo ono što su uvele žene kasnije nakon njega, on bi to sigurno njima zabranio. Na što se misli kad su u komentarima hadisa spominje, misli se kako su se počele ponašati prilikom dolaska u džamiju. On bi im sigurno, kaže, zabranio to. Pa onda upita Jahja ibn Sa'id, Amr upita je: Kultu li amrate? Evo emunijane, kalet neam. Pa je upitao, dakle, Jahja ibn Sa'id Amru, zar je njima bilo zabranjeno to? Kaže ona, jeste, bilo im je zabranjeno da dolaze, a Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je dopustio ženama iz umeta svoga da dolaze u džamiju. Međutim, Aisha radijallahu anha kroz ovo govori, jer ona je dugo godina poživjela nakon preseljenja poslanika, alejhi salatu ve selam, ona govori kako se desilo ponašanje, promjena u ponašanju kod nekih žena na način kako su počele dolaziti u džamiju. Ovo se ogleda prije svega u ukrašavanju, u mirisu, u odjevanju, možda i u ponašanju, zato što je poslanik alejhi salatu vesselam uvijek insistirao na tome da žene prve izlaze iz džamije, da klanjaju u zadnjim safovima kako bi se spriječila fitna, smutnja u džamiji. I na neki način kroz to je Rasulullah počast ženi ukazao. On nju nije degradirao, ponizio zato što klanja u zadnjim safu, nego je na taj način zaštitio. Na taj način je uzdigao njenu prirodu, njenu ljepotu, njenu čast, je postavio na lijepo visoko mjesto. I sad je zanimljivo u ovom hadisu, subhanallah, puno je poruka, ali kad razmišljamo, prvo da vidimo ko govori ovaj hadis, ko nam stvari iskazuje i pojašnjava kakav je to bio rezon poslanika sallallahu alejhi ve sellem u odnosu prema čistoći jedne žene, prema stidu njenom, prema njenoj prirodi kako je Allah Dželšanu stvorio. Zanimljivo da u Kur'anu jedina žena po imenu spomenuta jeste Hazreti Merjema. Jer kažu, njen je slučaj drugačiji od slučaja bilo koje druge žene. Kao da nam je na taj način Allah govori i pokazuje da onaj žena kao biser treba da bude na neki način sakrivena, pa čak svojim imenom, u smislu da ona ne treba da bude izložena pogledima, da ne treba da bude na neki način eksponirana, treba da bude zaštićena u svakom mogućem smislu. Najbolje nju štiti brak i štiti je porodica, štiti je stid, hidžab kojeg ona treba u svom životu da nosi zato što slijedi put poslanika alejhi salatu vesselam. Dakle, ovaj nam hadis prenosi Aisha radijallahu anha, majka vjernika, hanuma poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
I zanimljiv je primjer njenog stida. U Medini poslanik Ali salatu selam kada je preselio ukopanje u svojoj sobi. Dvije godine nakon njega preselio Ebu Bekr radijallahu anhu, halifa muslimana, otac od Aiše radijallahu anha. I nakon nekog vremena preselio je Omer radijallahu anhu, također emirul mu'minin, vladar muslimana, i on je dobio dozvolu da Aiše radijallahu anha da se ukopa na njenom mjestu, jer je dogovor bio u početku da će se Aisha radijallahu anha kopati pored Rasulullah Ebu Bekra, ali ona mu je ustupila svoje mjesto u tom časnom dijelu Revde u Medini. I kaže Aisha radijallahu anha, subhana, pogledajte ovoga primjera, kaže, kada se ukopo Rasulullah, nakon njega se ukopo Ebu Bekr, moj otac, pa nakon njega se ukopo se Omer radijallahu anhu, kaže, ja više nikada nakon što se Omer radijallahu anhu, iako sam živjela u blizini, nikada nisam prošla pored toga mezaristana, pored tih kaburova, a da nisam bila propisno obučena i odjevena, da nisam bila pokrivena. Iz stida prema Omeru koji mi nije bio ni muž ni otac, za razliku od Rasulullah i Ebu Bekra radijallahu anhu. E to je stid koji treba da krasi jednu muslimanku. Taj osjećaj, znam si, ona se merhuma, mejta stidi. Znam si kakav je stid te osobe bio prema živom insanu. E to je ono što mi moramo i želimo da vraćamo u društvu u kojem živimo. I zato ona kaže, kada bi Resulullah vidio šta su uvele žene kasnije, ona bi njima zabranio odlazak u džamiju. I sad je ovdje zanimljivo, subhanallah, zar se već u vremenu nakon Resulullaha dešava da neke žene su se odale ukrasima, mirisima, da su odale se malo opuštenijem načinu odijevanja pa i ponašanje govora. To je za razmišljanje nevjerovatno. I zato ima jedna izreka prelijepa, Hasan al-Basrija, koji je kazao, sreo sam 70 učesnika bitke na Bedru. 70 ashaba učesnika bitke na Bedru. Kaže, kada bi ih vi vidjeli, vi biste rekli da su oni ludi. Hasan al-Basri tabin i kaže, sreo sam 70 ashaba koji su na Bedru bili. Vi kada biste ih vidjeli, vi druga najbolja generacija, vi biste kazali da su oni ludi bili. A oni kad bi vidjeli kako se vi ponašate u nekim stvarima, oni bi kazali da vi možda ne vjerujete u sudnji dan. Subhanallah. Jer gledate, u očima dunjalučara, kojem je dunjaluk najveći cilj, onaj koji je zahid, onaj koji je svjestan Allaha, koji nastoji da živi po principima vjeri, on postaje lud, subhanallah. U očima studenta koji prepisuje na ispitu, pa makar i online je sada metoda, ima puno mogućnost da prepisuje. Onaj koji ne prepisuje, on je u njegovim očima luđak. Zašto ne koristi priliku i blagodat, slobode interneta koju ima? Ali ovaj zna da ga Allah vidi i da zna za to. U očima djevojke koja se čuva harama, koja se čuva lošeg društva, koja se čuva bluda i raznoraznih zabranjenih veza, ona je dakle u očima djevojke, takva djevojka je u očima onih koji su nemoralno luda, ne koristi slobodu, ona je nazadna, ona nije slobodna, u njenim očima. I to je ono što mi moramo da shvatimo. Kada dođe neki vladar na poziciju ili čovjek neki dođe u priliku da upravlja, raspoređuje nekim sredstvima, ako nije svjestan gospodara, u njegovim očima postaje lud onaj koji kaže, ja sa Allaha bojim, ja hoću da postupam pravedno onako kako je pošteno. On postaje lud u njegovim očima. Njemu to nije jasno zašto neće da živi i da sebi ugodi, da živi onako kako mu strasti nalažu. I sada nabrajajte sebi primjere ljudi koji su živjeli za svoje strasti, nisu za Allaha. I zato nemojte da vam bude čudno, već tabini, generacija nakon ashaba se ibreti koliko se među njih nemorala unijelo. Koliko su drugačiji od ashaba. Šta tek onda mi danas treba da kažemo o svome vremenu, o izazovima koje imamo? Naravno, mi nećemo osuđivati druge, samo ćemo biti svjesni i na oprezu da je važno uvijek čuvati žišku imana u svome srcu, da je izazova oko nas na sve strane. Ovaj hadis nas podsjeća na to da je stid, posebno kod žene, jedna od najvećih vrijednosti i vrlina koju treba žena kod sebe da ima. Molim vas, braćo i sestre, a posebno sestrama, majkama, čerkama, vodite računa onom pravilu koje smo davno spomenuli, puno puta smo ga citirali. Žena čini polovicu društva, drugu polovicu odgaja. Ovo ne znači da otac nema obavezu da odgaja svoje dijete, ali majka ta koja najviše vremena uz dijete provodi. I onakve kakve na budu djevojke, odnosno čerke, sestre, danas bile, takve će one biti majke za 10-20 godina i takva će generacija sutra da bude oni koji dolazi. I zato je izuzetno bitno, i ako sada sestre, mlade majke slušaju i gledaju ovu, nemojte da govorite kako drugi ne valjaju, nemojte da sada bude vam žao zašto su i vaše majke ili nane propustile nešto u vašem odgoju, nego vi kažete, nećemo da propustimo nešto u odgoju naše djeci.
Jer nisu me naučili tome i tome i tim vrijednostima, nisu me naučili tim vještinama, ali ako Bog da, mi ćemo to da usadimo u srca generacije koja dolazi. Jer najvrednija misija koju imamo je da onima koji dolaze prenesemo vrijednosti dobra. A to ako ne krene od majke, sigurno da ne može krenuti, odnosno ako ne krene od žene, ako ne krene od one koja je po prirodi stidna, ne znamo od koga će onda krenuti. Ko će ponuditi vrlinu i vrijednost stida? I zato u onom poznatom hadisu za razmišljanje, braće i sestre, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: zaista vjeru, odnosno iman, čini 60 i nešto stvari ili 70 i nešto stvari, u dvije predaje se nalazi. A onda kad najveći dio vjerovanja la ilaha illallah, dakle svjedočiti istinu, najniži dio vjerovanja skloniti prepreku sa puta. I onda kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: a stid je dio imana. Zašto je spomenuo stid odvojeno poslanik alejhi salatu vesselam? Zato što bez stida čovjek ne može nijedan drugi ogranak imana da upotpuni. Onaj ko se ne stidi Allaha, ko se ne stidi blagodat, kako će priznati gospodara? Onaj ko se ne stidi što ima ruke i noge i može da hodi, kako će skloniti sa puta neku prepreku? Onaj ko se ne stidi roditelja koji su ga rodili, hranili, čuvali, kako će im činiti dobročinstvo? Onaj ko se ne stidi da uzme haram zato što zna da mu Allah toliko halala dao, kako će ostaviti ruku i neće, i kako će je sačuvati od harama i metka? Dakle, stid je onaj pokretač u čovjeku koji im čuva njegov iman. Jer u drugom hadisu Resulullah kaže: iman i stid idu zajedno. Kada stida nestane, kada ode iman, kada ostane, dakle kada se jedno podigne, odlazi i drugo. Molim vas, mladići, djevojke, braćo i sestre, stid je ona granica, barijera koja se ne smije prići. Jer u drugom opet hadisu Resulullah kazao: od ranijih naroda nam je došlo i prenosilo se, ako se ne stidiš, radi šta hoćeš. To je posljednja granica odbrane, to je posljednja barijera. To je ono što ne smijemo da izgubimo iz svoga društva. Stid u riječima, stid u govoru, stid u ponašanju, stid u našim, u onome što stavljamo na društvene mreže, stid u tome kako ćemo da se ponašamo kad vidimo starijeg, mlađeg, siromašnog, bogatog, uglednog, manje uglednog. Stid u svakoj situaciji. Vjernika to krasi. Mora da vodi računa. Čak šta će da stavi na Viber grupu, ako se, šta će da napiše tamo kad priča sa prijateljima, sa najbližima kad stavlja. Mora da vodi računa, jer on zna da sve što, iako drugi ljudi ne vide, vidi gospodar svih svjetova. I zato vas zaista kroz ovaj hadis podsjećam i sebe i vas da imamo na umu da je stid ono što čuva naš iman, a posebno kod žena. Zaista pozivam i sebe i vas da to vraćamo u naše društvo, taj osjećaj stida. Interesantno, znamo da ženu daju 4 stvari: imetak, porijeklo, izgled i vjera. I imetak je lahko procijeniti, i porijeklo lahko procijeniti, i izgled djevojke može neko da lahko procijeni, ali kako procijeniti nečiju vjeru? Ovo je sad pitanje za mlade ljude, pitanje za one koji sutra svoju djecu pripremaju za brak. Kako procijeniti vjeru, evo, kod neke djevojke? Kako znati da li je čestita? Kako znati kojim će stilom života ona da živi? Naravno da to nije lako na prvu, ali na Kur'an daje smjernice. U jednom ajetu uzvišeni gospodar, govoreći o Musa alejhiselamu, u onom slučaju kada je napojio stoku od onih djevojaka koje su bile u Medjanu, kaže: feđa'athu ihdahuma temši ala istihya'in qalat. Subhanallah. Kaže, njemu dođe jedna od djevojaka nakon što im učinio uslugu. On je učinio uslugu i sklonio se. Napojio im je stoku, pomogao je i sklonio se. Inače, ovdje imamo dva pravila iz ovoga ajeta. Prvo pravilo jeste da mladići, djevojke, muškarci, žene, nema bespotrebne priče. Nema bespotrebne priče. Čovjek ima bračnog druga i žena ima svoga bračnog druga da bi razgovarali, da bi formirali porodicu, da bi živjeli neku ideju, neke vrijednosti. Sa drugim ljudima nema bespotrebne priče, osim ako nije poslovna relacija u pitanju. A druga dimenzija je kad uradiš nekom uslugu, kao što je Musa alejhi selam uradio, nemoj nikad to da prigovoriš, nemoj da, kao, zaboravi to. Uradio je uslugu, Musa alejhi selam pomogao, napojio stoku i sklonio se. Kaže, sklonio se u hladovinu. Zaboravio sam to jer želim da Allah to ne zaboravi, želim da me Allah za to nagradi. Čim neko puno podsjeća na neku uslugu, čim neko puno puta se vraća na nešto što je učinio, to je znak da nije učinio radi gospodara. Jer ima jedno od pravila i znakova iskrenosti. Kažu da ne tražiš dobrome djelu svjedok osim Allah dželšanu. Da ti je dovoljno što je Allah svjedok tvome djelu, to je znak da si to djelo iskreno uradio. I Musa alejhiselamu dolazi jedna od djevojaka, kaže gospodar: feđa etu ihdahuma temši ala istihya in qalet. Dođe jedna od njih dvije hodajući stidljivo i reče mu: moj babo te poziva. Pa učenjaci kažu da je riječ stidljivo u ovom ajetu došla između dva oblika ponašanja. Između riječi hodajući i između riječi rekla je. Dakle, između dva glagola, između dva pojma. Došla je stidljivo i rekla mu je. Pa učenjaci kažu, stid je zapravo mizan
Stid je zapravo vaga. Između čega? Između toga kako se djevojka, odnosno žena, ponaša, kako hoda, između toga kako priča, kako govori. I to je ono što je izuzetno bitno da imamo na umu. Stid se djevojke, stid se ženi, stid se majke, sestri. Vidi po dvije stvari. Kako hoda, kako se oblači, kako se odjeva, na koji način je njena neverbalna komunikacija. A svi znamo šta to znači. I druga stvar, kako je njena verbalna komunikacija. Kakve su njene riječi. Koliko visoko podiže svoj ton. Koliko ima stida u njenim riječima, u njenom pogledu. To odredi jednu ženu, jednu djevojku, jednu buduću suprugu i majku. I zato stid je ono što je najvrednije kod jedne žene. I zato vas ja zaista molim i podsjećam i pozivam da vraćamo ovu osobinu, ovu vrlinu u naše društvo. U vremenu kada se stid devalvirao, kada su društvene mreže, internet učinili da je pojam ne biti stidan, da je pojam pokazivati svoje ukrase. Imajmo na umu, braćo i sestre, žena svoje ukrase samo mužu svome pokazuje. Ne na društvenim mrežama, ne pokazuje to drugim ljudima. Ona ukrase mužu svome pokazuje. Isto tako za muškarca važi. To je ono što moramo da vratimo u svoje društvo i to su vrijednosti koje moramo da mi kao vjernici živimo. Je to jedini mogući odgovor da sačuvamo sutra sebe, svoje porodice i svoju djecu. Nametnut će se kao trend da je normalno da se djevojka ne stidi, da je normalno da ima predbračne relacije, da je normalno da se drži za ruku sa momkom, da je normalno da ne nosi lijepu i pristojnu odjeću. I onda će biti stid obrnuto svačen. Stid će biti da se nosi hidžab, stid će biti da se čuva od haram veze, stid će biti da ne razgovara sa muškarcima i obrnut ćemo ono što je zapravo suština naše vjere. I zato zaista, mladići, djevojke, braćo i sestre, ovaj nas hadis podsjeća da je Aisha radijallahu anha već primijetila neke negativnosti u svome vremenu. Zamislite šta mi danas možemo da primijetimo, ali nećemo kritikovati, nećemo odustajati od borbe da te vrijednosti žive u našem vremenu. Za kraj, spominje se u predajama da je znak ahir zemana, u nekim se predajama spominje, da je znak ahir zemana kada kod žena nestane stida, kada kod muškaraca nestane hrabrosti i muškosti, odvažnosti, i kada kod vladara nestane milosti, subhanova. Ovo je za razmišljanje. Pogledajte sada. I onda kad razmišljamo, u drugom hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže da će sudnji dan dočekati samo najgora stvorenja. Allahov je zakon da će smak svijeta dočekati samo najgora stvorenja. Šta je sad naša obaveza? Da se mi udaljavamo od kategorije najgora stvorenja. I koji je opis po drugim predajama, koja su to stvorenja? Kada kod žene nestane stida, kod muškarca odvažnosti, hrabrosti, muškosti, da živi onako kako je dostojanstveno, i kod vladara kada nestane samilosti prema onima koje predvodi, to je već znak da je sudnji dan blizu. Šta je sada naša obaveza? Žene da čuvaju svoj stid prije svega, iako imaju pravo i dozvoljeno i da studiraju, i da rade, da privređuju, da budu korisne, ali stid ne smiješ izgubiti. Nema tog posla, nema te pozicije, nema te uloge u društvu koju ti neko nameće da je vrijedna da stid izgubiš. To je Allahov zakon. Muškarci treba da budu muškarci, da budu oni koji vode ka dobru svoju porodicu, da stanu iza svoje porodice, da su odvažni, da znaju zaraditi, da znaju privređivati, ali da ne rade to na haram način. Nije ni muškarac onaj ko kažu zna se snaći, pa on je uspio da krade, uspio je da nešto uradi s čim Allah nije zadovoljan. Ne, da na dozvoljen način kvalitetom svojim znanjem, veštinama ostvaruje smisao, a to je da čuva sebe i svoju porodicu, i vladar je izgubio smisao postojanja kad izgubi milost prema onima s kojima on radi, koje vodi, koje predvodi. Molim Allaha da nas na putu dobra pomogne. Molim gospodara svih svjetova da čuva stid u našem društvu, u našim kućama, u našim porodicama, da čuva našu djecu, da čuva naše kćerke, naše sinove, da nas gospodar počasti, da nam ružne riječi budu daleko od nas, da nam ružno ponašanje bude daleko od nas i da nas gospodar svih svjetova počasti da budemo od onih koji su popravljali stanje u trenucima, u momentima, u mjestima kada su mnogi zanemarili one istinske vrijednosti i da mi ne budemo od onih koji će zaboraviti gospodara nebesa i zemlje. Allahu tebe molimo, ti nas počasti, budi zadovoljan sa nama na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.